Iz autocesta Federacije konstantno poručuju da je gradnja koridora 5C ubrzana, te da će sve biti završeno za 6 godina. U međuvremenu brojni problemi i probijeni rokovi, po ko zna koji put. Napuknuće na mostu Počitelj još uvijek nije otklonjeno. Najava da će biti otvoren u aprilu nije ispunjena. Svaki dan to pratimo, želimo da se otvori do početka ljetne sezone, znači završni radovi su na mostu, to neki mali problem, oni što je bio sa napuknućama koje su nastale usred naprezanja ovih željeznih užadi. U toku su radovi na brojnim lokacijama. Izgradnja dionice duge 8,5 km Putnikovo brdo Medakovo u punom je zamahu. Znači za nekih mjesec i pol ćemo govoriti Mostar i Kmanj, odnosno sami tunel Kmanj. Prije toga nekih 20 dana ćemo govoriti o Zimnice i pol prikušće što se tiče sjevera. I na taj način smo sve ugovorili od, ajde da kažemo, od Bradine Sarajeva do Odžaka, odnosno do rijeke Save što se tiče sjevernog dijela koridora i ljeto 26. nam je sad ciljani datum gdje želimo spojiti Sarajevo sa sjevernim dijelom koridora. Dok je takva situacija na sjeveru, u južnom dijelu najveći izazov je tunel Prenj. Stiže i podrška iz Evropske unije. Grant od 3,5 miliona eura za finansiranje projekata uoči potpisivanja projekta. Ovčari, tunel Prenj, Mostar, Sjever. Iz autocesta najavljuju da će radovi početi krajem ove godine. Ovo je jako bitna tehnička pomoć koja će pomoći dakle, da se sam projekat pripremi kvalitetno i da brzo krene u implementaciju, te će dalje pokriti i okolišne i društvene aspekte, tako da bi sama izgradnja i implementacija tunela dakle, bila u skladu sa najvišim standardima. Da bi sve bilo tako, Evropska unija financira koridor 5C sa oko 870 miliona eura bespovratnih sredstava za 17 podionica i pripremu projekata. Njihova podrška bila je primjetna svih proteklih godina, dok su brojne druge okolnosti usporavale izgradnju. Koridor 5C je jedan od primjera dodatne integracije BiH unutar jedinstvenog tržišta Evropske unije, odnosno integracije sa ostatkom Zapadnog Balkana u procesu članstva u Evropskoj uniji. Prošle sedmice Evropska unija je najavila usvajanje plana rasta za Zapadni Balkan koji je vrijedan 6 milijardi eura s ciljem dodatnog povezivanja regiona sa Evropskom unijom. No, podrška Evropske unije izostaje za one dionice koje prolaze kroz Republiku Srpsku. Tako tvrde iz autoputeva Republike Srpske. Ranije su najavljivali da će sve biti završeno do 2026. godine. Zbog nepovoljne političke situacije, odnosno stava Evropske unije prema grant sredstvima za dionicu Doboj-Vukosavlje, plan se ne može ostvariti. Jako je bitno napomenuti da smo za dionicu Dobojska obilaznica u jeku građevinskih aktivnosti, te da očekujemo završetak radova do kraja 2025. godine. Svih proteklih godina građani su slušali obećanja i najave kada će se mnogo brže voziti od Save do mora. Posljednja kaže da će autoput od ulaza u državu do glavnog grada biti završen do 2026. godine, a kompletan koridor 5C 2030. godine, kada će biti jubilarne 3 decenije od početka radova. Najveća bojazan je da će iskopavanje tunela Prenj duboko zakopati i praktično demantovati takvu prognozu. Azur Delić, N1, Sarajevo.